ispred Doma zdravlja imam obavezu i odgovornost da pojasnim jednu činjenicu za 4 i nešto miliona koje je spomenuo kolega Todorović za plaćanje sudskih troškova. Da je kolega Todorović imao dobre namere, mogao je i ranije da dobije odgovor na ovo pitanje. Tako da ovo, koliko god izgledalo da je odgovor na njegovu konstataciju, više je ovo upućeno pirotskoj javnosti da ne stekne loš utisak o nezakonitom poslovanju Doma zdravlja kao jedne od udarnih ustanova primarne zdravstvene zaštite u gradu Pirotu. Napravit ću kratku retrospektivu. Zakonom o zdravstvenoj zaštiti od pre 2 godine osnivačka prava nad Domom zdravlja preuzela je vlada Republike Srbije od prethodnog osnivača koja je bila lokalna samouprava. 2015. godine u pripremi svih ovih radnji koje su trebale da se odnose na optimizaciju i racionalizaciju zdravstvenog sistema Srbije, sprovedena je po odluci vlade Republike Srbije racionalizacija u stomatološkoj zdravstvenoj zaštiti. Definisani su svi zakonski i podzakonski akti na osnovu kojih je sprovedena racionalizacija i u pirotskoj stomatologiji. U tom procesu 10 radnika iz stomatološke zdravstvene zaštite je po dobijanju otpremnina raskinulo radni odnos sa Domom zdravlja. Međutim, radnicima u stomatologiji bilo je i njih 5-6 stomatologa. Od toga je 2 stomatologa uložilo prigovor kod suda i tužilo Dom zdravlja. Odgovorno tvrdim neosnovano, jer su sudski postupci u prvoj liniji rezultirali presudama u korist Doma zdravlja. Nakon uloženih žalbi ovo dvoje stomatologa, jedno te isto kasaciono veće, u stvari apelaciono veće suda u Nišu, apelacionog suda u Nišu, donosi po istom osnovu 2 različite presude, kojima u prvoj presudi potvrđuje opravdanost Doma zdravlja sa svim onim procedurama koje su prethodile raskidanju radnog odnosa, a u drugom slučaju donosi presudu u korist tužitelja. Mi smo kao Dom zdravlja, kao ozbiljna ustanova, zatražili i uputili zahtev Vrhovnom kasacionom sudu predlog za reviziju ovog sudskog postupka i to se do današnjeg dana nije desilo. Sami izvucite zaključak kako pravosuđe u pojedinim slučajevima donosi presudu. Neću ih kritikovati, ali prva kritika se odnosi i na apelacioni sud koji je ova 2 procesa procesuirao punih 5 godina i napravio ove troškove o kojima dr. Todorović priča. To je razlika u plati koju bi stomatolog imao da je radio u Domu zdravlja i one plate koje je on ostvarivao kao privatni stomatolog. Epilog, nadam se, bit je objektivan, a onda ćemo pričati o tim milionima. Imam obavezu da još jednu stvar podsjetim, koju Todorović takođe nije proučio blagovremeno. Preuzimanjem osnivačkih prava na Domom zdravlja od strane vlade Republike Srbije dat je nalog lokalnim samoupravama da u okviru svoje interne revizije napravi analizu trenutnih i potencijalnih dugovanja koje bi Dom zdravlja u narednom periodu mogao da ima, a na osnovu načina finansiranja on sam to ne bi mogao da isfinansira. Ovo je hipotetička cifra koju vi spominjate, kolega, koja niti je naplaćena, ja se iskreno nadam da neće ni biti naplaćena od strane lokalne samouprave i neće oštetiti budžet lokalne samouprave, nego se radi o potencijalnom riziku koji može da ima lokalna samouprava zbog potencijalnog duga koji može da napravi Dom zdravlja. Postoji još jedna cifra koju vi u prethodnom periodu niste primetili. To je cifra od skoro 6 miliona. To je za neuplaćene doprinose za beneficirani radni staž zaposlenim u službi hitne medicinske pomoći.
takođe dug države koji država blagovremeno nije uplaćivala za poslednje. To je isto lokalna samouprava podmirila. Opredelila je pre dve godine finansijska sredstva kojima se uplaćuju ovi doprinosi za radnike hitne službe koji jedan po jedan polako odlazu u penziju. Toliko o vašim informacijama koje vi imate kao ispravne, a da ste hteli da ih dobijete, od mene ste mogli uvek da ih dobijete. Moja je obaveza da štitim integritet Doma zdravlja kao jedne od vrlo uspešnih ustanova primarne zdravstvene zaštite u Republici Srbiji.